الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه نستغفره نستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Dozvoljava vam se u noćima posta da imate intimni odnos sa ženama. Da imate refes, kazali smo, za odnosi na šta? Na intimni odnos. I zato je došla posle toga riječ sa ženama. Da isključi mogućnost samo nekakvog kontakta, naslađivanje, slično tome. Nego se misli, znači, u pravom smislu, zbog toga je došla riječ s ženama, da isključi tu mogućnost, da se radi, eto, da dozvoljeno čovjeku da zagrli suprugu, da je poljubi, slično tome. Nego, znači, dozvoljeno je činiti ono što nije dozvoljeno činiti tokom posta. Uhille lekum lejlete sijam. Dozvoljavam se u noćima posta. Ovo je dokaz da noć u šerijatu biva prije dana. U noćima posta. Noć, pa onda šta? Posta, tako. Pa mi klanjamo teraviju prije nego prvu teraviju klanjamo prije što smo postali. A zadnje večer kada ispostimo, zadnji dan kada ispostimo, nema na večer teravije, jer to više nije Ramazan. Pa noć uvijek pretiče šta? Dan. Noć biva prije dana u šerijetu. Osim u jednom slučaju. U jednom slučaju biva noć poslije dana. Može li kompas na ovom? Dan Arefata. Dan Arefata, noć slijedi dan. Ko nije stigao na Arefat do zalaska sunca i dođe poslije toga u bilo kom dijelu noći prije zore na Arefat i boravi, on je po konsensusu učenjaka stigao na Arefat. Dobro, ako dan Arefata završava zalaskom sunca, na što je on stigao? Kako si zna Arefat, kad je Arefat, dan Arefata je prošao. Pa je noć, slijedi šta? Dan. To je jedan slučaj. Protivnom, uvijek biva noć prije čega? Noć biva prije dana. Fal ane baširuhun. Pa im se sada približavajte. Sastajte se sa ženama. Naredba. Fal ane baširuhun. A naredba povlači šta? Obavezu. Pa je sastajanje sa ženama u noćima posta vađib. Tako ili nije tako? Šta je? Kad dođe dozvol nakon zabrane, onda se vraća na ovu. Aha, imamo naredbu nakon čega? Nakon zabrane. Zabrana je bila da se to čini, jel tako, po danima posta. Na večer je dozvoljeno, pa je naređeno, ali je naredba došla nakon zabrane, pa se onda propis vraća onakvim kakav je bio prije zabrane. Imamo, znači, prije zabrane, imamo zabrane, imamo poslije zabrane. Kada poslije zabrane dođe u imperativnoj formi,
tada ne kažemo vađib je odmah, nego kažemo, gledamo, vraćamo se nazad, kakav je propis imao, kakvo je propis to djelo imalo prije čega? Prije zabrane. To je stav većine islamskih učenjaka. Ima neki kažu da je za jedno, da je za drugo. Ispravno je da se vraća propis na što? وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَسْتَادُ A kada se oslobodite ihramskih zabrana, vi lovite. Naredba da se lovi. Lov je prije islamskih zabrana, prije ihramskih zabrana bio čega? Bio koji, u kom je propisu bio? Halal, mubah. Mubah je bio. To je propis. Uzvišeni Allah kaže فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاتُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ Kada se završi namaz, džuma namaz, vi se raziđite po zemlji i tražite Allahove blagodat. Znači, posle džume, vađib ti je, je li tako? Da se usmiriš na jednu od Allahovih strana i tražiš, ne trebaš ići kući spavat. Došla naredba da se raziđemo šta? Po zemlji. Je li razilaženje po zemlji ovdje vađib ili nije vađib? Nije vađib. Zašto nije vađib? Šta je bilo? Znači, za vrijeme džume nema razilaženja po zemlji. Za vrijeme džume i da nudi, ja je hledi namenu, i da nudi, ali salati mi je umin džume, fesau ila zikrila, požurite da spominjete Allah. Da slušate opomenu. Pa nema razilaženja u vrijeme džume. Pa je došla naredba za razilaženje nakon čega? Nakon zabrane. Pa se onda propis vraća na ono što je bilo prije toga. Razilaženje po zemlji, traženje da Allahovim blagodatima, može biti u različitim propisima. Ako ti je babo ostavio dovoljno i babo radi za tebe, ima firmu, kaže, sine, odmaraj. Nije kao onaj koji nema ništa, ima porodicu, treba da izdržava i mora da radi, je li tako? Razlikuju se. Ali se u osnovi propis vraća, znači, kakvim je bio prije zabrane. Kada je poslanik sallallahu alaihi sallam, rekao onoj ženi što je dobila mjesečnicu. Ili je dobila istihadu, vanredno krvarenje. Pa joj kaže, to je krv iz kapilara. Kaže, kada dobiješ hajz, kada dobiješ hajz, ne klanjaj u tom vremenu. Ostavi namaz. A kaže, kada se očistiš, kada prestane, okupaj se i klanjaj. Fesalli, naređuje ju, naredba. Je li naredba ovdje za vađib? Zašto? Znači, gledamo kakva je bila prije zabrane. Namaz je prije zabrane bio vađib. Pa joj je zabranio namaz u određenom vaktu, pa je nakon zabrane namaza došla naredba, pa tu naredbu vratimo prije čega? Prije zabrane. Naredbu vratimo prije zabrane i znamo da njen propis. Pa da ne bi pogriješili, braćo, pravilo je tačno kod učenjaka, kod većine pravnika je pravilo učenjaka, je li tako, solfika, da naredba povlači za svom obavezu, to je tačno. Međutim, to nije tako generalno. Tek ima naredba i odmah ide ovaj. Ta naredba može biti u različitim situacijama, možda i ne prilike, ako nađemo negdje usput kroz tefsir, da ne zaustavimo na tome, da pojasnimo i te situacije, ovaj da nije uvijek naredba tek tako. Osnovno pravilo generalno je da, ali nije, znači, u svakom slučaju i u svakoj situaciji. Uvijek treba gledati, znači, iz toga postoji razilaženje među islamskim učenjacima, ali tako, po pitanju određeni naredbi, jesu li one, ali tako, ovaj, da li je to vađib, onda ili to sunnet, samo pohvalno, a u vezi svatanja i razumijavanja, znači, argumenat. Dobro. Uzvišeni Allah, azzawajal, je pojasnio šta je zabranjeno čovjeku da čini za vrijeme posta. Šta mu je dozvoljeno mimo vremena posta. Ali ovdje nije spominjao
Svevišnji Allah za ođele nije spominjao, a kontakt između muža i žene koji neće biti krunisan spolnim aktom. Kao da zagrli svoju ženu, da je poljubi i slično tome. Pa da li je onda to dozvoljeno postaču da to čini? Jer je ovdje spomenuo tri stvari, jelo i piće, intimni kontakt, koji su dozvoljeni u noćima posta. Jelo i piće, zore i intimni odnos, ali nije spominjao ništa uzvišeni Allah mimo toga tebarake o teana. Pa da bi nešto zabranili, osnovno je da trebamo za to imati šta? Dokaz. Trebali bi za to imati dokaz. Stoga se islamski učenjaci razišli u vezi s tim od prvih generacija pa nadalje. Postoji razilaženje da li je postaču dozvoljeno da uradi nešto mimo, znači, intimnog odnosa, oko čega su složeni, tako da je to zabranjeno u danima posta. Međutim, ne dozvoljavaju onome ko ne vlada sobom i svojim strastima da čini nešto što bi moglo ga, znači, odvesti da pokvari post. Malik je zabilježio, ima Malik, rahimahullahu ta'ala, je zabilježio od Nafi, od Ibn Omara, da je zabranjivao postaču da poljubi svoju suprugu. Kažu, vjerovatno, bojeći se da ne pokvari čovjek svoj post. Da ne pokvari svoj post. A ako ne bi to vodilo ka tome, kažu, ne bi smetalo. Došao kod Buhari u Sahihu od Ajše da kaže Allahov poslanik je sallallahu alejhi ve sellem ljubio jednu od svojih žena i naslađivao se njenim tijelom, kaže, dok je bio postač. Potom se nasmijao. Taj smijeh, hoće kazati da je to ona bila. Taj smijeh govori to. Tako, kad spomenu Muselem i kaže, tako Allahov poslanik je poljubio jednu od svojih žena, kaže, ovaj, što se tiče mene, kaže, mene nije. Mene nije. Kaže, Ajša kaže da jeste. Pa Ajša kada se nasmijela time, jel tako, indirektno ti govori da znaš ko je bio na prvom mjestu. Radijallahu ta'ala anha. Abdullah ibn Mesud je prezirao iz Takorme ibn Zubeir. Ibn Mesud je čak tražio da se taj dan napusti. Međutim, riječ ashaba imaju svoje mjesto, svoju snagu, ali riječ poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ispred svega. Ne može ništa doći ispred riječi Allahovog vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve selleme. Kaže, Ibn Abdul Berr kaže, ne znam nikoga da je učinio olakšicu pogled onoga ko ne vlada svojim strastima. Pa je onda autor ovdje spominjao mišljenja po pitanju dodira supruge i slično tome, pogleda u nju. Ja ću vam kratko pročitati samo što sam spomenuo u knjizi o postu. Možda ste neki vidjeli ovu knjigu, ona je davno, 2001. sam je pisao. Spominjali smo nešto o vezi s ovom temom. Ajša radijallahu ta'ala je kazala, poslanik se ljubio i neslađivo s tijelom jedne od svojih žena, dok je postio, bio nesposobnijom kontroli svojih prohtjeva, to smo spomenuli. Muslim dodaje da je to poslanik se učinio u Ramazanu. Pa je taj dodatak u Ramazanu bitan da je šta? Da se ne misli da je to dobro, pa da se kaže to može proći u dobrovnom postu, ali ne može proći kada je riječ o obaveznom postu. U drugoj predaji stoji da je poslanik sal ljubio jednu svojih žena, bio je postač. Kada je poslanik sal upitan o poljubcu postača, rekao je, kaže, to čini Allahov poslanik sal sveme, potom je rekao da on najbolje poznaje Allahove granice. I ovaj hadis bilježi imam Ahmed i imam Raskalani kao cijenu vjerodostojnu. Znači, poslanik je sal upitan o čemu? O čemu je upitan? O poljubcu postača. Kaže, to čini Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Možemo li kazati, to vrijedi samo za Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem? Molim? Ne možemo.
Jer on tu pojašnja, on pojašnjava propis ummetu. Kaže, to čini Allahov poslanik, a ja najbolje poznajem Allahove granice i najviše ga se bojim. U jednom hadisu je poslanik sa osvijem poistovjetio poljubac postača sa ispiranjem usta. A u drugoj predaji sa mirisanjem cvijeta. Iako ova predaja bi... Allahu alem o njenoj ispravnosti. Ebu Sejd al-Hudri kaže, učinio je poslanik sa osvijem olakšicu u pogledu poljubca za postača. Ima i druge ovdje predaje, dosta smo toga spominjali, od Ibn Mes'uda, da je to činio, ako smo vam spomenuli predaju, da je on tražio šta? Da napusti taj dan. A Bejhek i Abdurrahman su zabilježili vjerodostojnim lancem prostata da Ibn Mes'ud naslađivao se tijelom svoje žene dok je postio. Isto činio sad Ibn Berkas i drugi. Pa bi ovo bilo, znači, dozvoljeno onome ko vlada svojim protjevima, ko zna, znači, svoje granice, u protivnom, neće činiti ono što bi mogao, čim bi mogao pokvariti svoj posao. Većina islamskih učinjaka smatra da čovjek koga dočeka zora, a on džunup, da može postiti taj dan i da treba da posti taj dan. Čak imam Ibnu Al-Arabi al-Maliki navodi konsensus učenjaka o tome. Kaže, bila su neka razilaženja ranije u vezi s tim i nakon toga je nestalo razilaženje. Jer ponekad su mogla biti razilaženja među ashabima u vezi s nekim pitanjima zbog nepoznavanja sunneta. I nakon toga se složi ummet da je po jednom pitanju. Iako učenjaci se razilaze uveliko, da li vrijedi konsensus nakon razilaženja? Ashabi se i tabine razliši po određenom pitanju. I nakon toga se umet složi. A kod ashaba postoji razilaženje koliko tekvira ima za dženazu. Različiti brojevi su došli u hadisima. I onda je nakon toga se umet složio da imaju 4 tekvira. Dobro, umet se složio nakon razilaženja. Vrijedi li taj konsensus? Tu se učenjaci razlišli oko toga. A ne razilaze se oko toga da ne može se ulema razići nakon konsenzusa. A sahabi i tabiini se slože oko nečega i nakon toga se raziđe neko, to što se razišlo, to se odbaciva. Ne može kazati, ima razilaženje, nema razilaženja. Jer ono na čemu ima konsenzus, više nakon toga nema razilaženja. Ako je stvarno potvrđen konsenzus, znači kod islamskih učenjaka. Dobro. A sahabi se razišli. Blago je razilaženje bilo. Sa razilaženje se najviše veže za Ebu Hureru radijallahu ta'ala anhu. Jer on je govorio, kaže, ko osvane džunup, nema posta. Dočeka zoru, džunup, ne vrijedi mu taj dan post. A kod imama Nesaije se spominje u njegovom velikom sunenu i kod imama Ahmeda, da je rekao sa lancem za koga Ahmed Šakir kaže da je vjerodostojan, da je rekao Ebu Hureri kad je upitan o tome, ti kažeš Ebu Hureri da onaj ko dočeka zoru, džunup, da nema posta, kaže, vallahi nisam ja to rekao. Kaže, to je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Oni su na njega, jel tako, vršili pritisak, kakva je to fetva? Kaže, to je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa dok je rekao da je to rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači, svako ko se ne bi okupao prije čega zore, okupa se posle na... Ne vredi mu postaj dan, mora na post. To je mišljenje Ebu Hurere. To je mišljenje koga? Ebu Hurere, radijallahu ta'ala, anhu. Učenjaci se razilaze, je li Ebu Hurere se vratio s tog mišljenja ili nije. I ono što je poznatije kod učenjaka, da se nije vratio. Kako spominje Ibn Munzir, da se nije vratio, ali doćemo da vidimo da imaju argument da se vratio Ebu Hurere s tog mišljenja. Da imaju dokaze, znači u vezi s tim. A prenosi se od Hasana Ibn Saliha, Ibn Šufej, Hamdani, Thauri, rahimahullahu ta'ala, da je
i Ebu Hureyre da su govorili, ima mišljenje da su govorili, ako je znao za dženabet, nije mu ispravan post. A ako nije znao, polucirao u snu i dočekao zore, nije znao da se može okupiti, da može šta? I da može postiti. I to se prenosi isto od Altaj, Tavusa i drugi. A prenosi od Hasana od Basre i Nehaija da to vrijedi samo kada je riječ o dobrovoljnom postu. Kada je riječ o dobrovoljnom postu. I ovo su četiri mišljenja po pitanju čega? Posta čovjeka koji ostvari džunup. Da može postiti, da ne može postiti. Da može ako je, ako nije znao, a ne može ako je znao. I da može šta? Ako je dobrovoljni post, a nije. Četiri mišljenja imamo potom u vezi s tim pitanjem. Da li ovaj... Međutim, mezheb džumhura učenjaka je da može postiti. Dužan je da se okupa radi namaza i da može postiti taj šta? Da može postiti taj dan i da ga treba postiti. Prenose Buhari i Muslim od Ajše radijallahu ta'ala anha i Umu Seleme da su kazale Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme dočekao bi zoru džunup nakon spolnog odnosa. A ne od polucije. Potom bi postio. Džunup, pa su htjeli da isključe mogućnost da je to bilo šta? Mimo njegove volje. Jer čovjek u snu, je li tako? San je nešto drugo. Nego ne. Njegovom voljom i dočeka zoru i okupa se i posti šta? Taj dan. I prenosi su Ajše radijallahu anha, opet kod Buhari i kod Muslima, da je kazala Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi dočekao zoru u Ramazanu, bio bi džunup, ali ne od polucije, pa bi se okupao i postio taj dan. Može li biti jasnije od ovoga? Znači, baš sve Ajša radijallahu anha spomenula, ništa nije izostavila, je li tako? Da je bilo, je li tako, u Ramazanu, da bi dočekao zoru, da bi se okupao, radijallahu ta'ala, na Ajša. Dobro, kad uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, pogledajte preciznosti zaključaka islamskih učenjaka. فَالْآنَ بَاشِرُهُنْ اُحِلَ لَكُمْ لَيْلَةَ سِيَامِ رَفَثُ إِلَى نِسَاءِ Dozvoljavam se intimni odnos sa ženama u noćima čega? Posta. Dobro. Dokle je noć? Do prave zore. Znači, pred pravu zoru ima pravo na ono što je dozvoljeno. Što nužno ukazuje da će dočekati zoru, šta on? Džunu. Tako. Jer ako mu kažeš, ne, moraš, ti moraš imati vrijeme za kupanje i tako dalje, ti si time dodao nešto na ono što nije spomenuto gdje? U noćima dozvoljeno. Pa je u ovom pogledu intimni odnos isti kao jelo i kao što čovjek može jesti 5 sekunda do nastupa zore kad bi mogao tako to ocijeniti, tako bi mogao šta i intimni odnos imati. I neminovno onda da dočeka zoru kako? Kao džunu. I onda se nakon toga kupa. Koliko braći ljudi zbog propisa koje ne poznaju ostave post ili poste kada ne mogu posti, slično tome. Koliko ljudi ima, a naročito žena, posti kad ju je haram postiti ili klanja kad ju je haram klanjati, a sjedi i odmara kada je morala klanjati. Zbog nepoznavanja propisa. Zabilježi imam Ahmed u svome musnedu da je Mervan ibn al-Hakem upitao Ebu Hureyru u vezi s postom čovjeka koji ostane džunup. Pa je Ebu Hureyri izdavao fetve da ne može postiti taj dan. Pa je poslao Mervan ibn al-Hakem poslao Abdurrahman ibn Ataba kod Ajše i kod Umu Seleme. Kaže, idi pitaj. Znaju gdje će. Pravo adrese treba obratiti, ali tako? Pa su kazale da je
Allahov poslanik sa osrme činio to. Pa je obratio se Ebu Hureyri. Marwan kaže, a Ebu Hureyre, šta to? Kaže, ja sam mislio, ja sam smatrao da, da je tako. Kaže, time, ja sam mislio, ja sam smatrao, kaže, izdaješ fetve ljudima pod nekakvim svojim mišljenjima, je li tako? Ti izdaješ fetve ljudima, pa je osudio koga? Ebu Hureyru. Njegov izdavanje fetve. Međutim, kao izočkiva, to je rivajet je daiv. Ali Ibn Asim, El Wasiti, je anonimne biografije, jedan od ravija u hadisu. Ebu Hureyru tako, da popravi vladar, tako dođe jedan. Marwan al-Hakim je bio halifa muslimana, ala bereketila, vodi, vodi ljude, gledaj da im dunjalog bude što bolji, tako da. Moji se ti, nije tvoje da se miješa i da ti budeš snaga ispred Ebu Hureyre i da Ebu Hureyri se tako obraćaš. Pa to nije rekao. Ova priča je došla vjerodostojnim putem kod imama Nesaji, kod imama Ahmeda, drugim putem, ali se ne spominje šta? Da je na ovakav način Marwan nastupio prema Ebu Hureyri, radijallahu ta'ala, anhu. Pa je osnova priče ispravna bez ovoga ovakvog dodatka. Dobro. Ima vjerodostojni rivajet kod imama Muslima da kada su Ajša i Umu Selema kazale ovo što su kazale. A šta su kazale? Da je poslanik, sam se tako, činio da je bi osvanuo džunup. Kažemo osvanuo, mislio šta? Dočekao zoru. Dočekao pravu zoru. To znači osvanuo, jel? A ne bi bio, znači, ovaj, ne bi polucirao u snu, da bi postio taj dan. Pa kaže Ebu Hureyre, kaže, njih dvije su učenije od mene po tom pitanju. One to bolje znaju. To je, to se više tiče intime, one, pa se je vratio s tog mišljenja. Tako se kaže kod muslima u sahihu, pa se je vratio. Mamo je kod fakiha rekao je ko? Jedan učenjak je kazao da je poznatije mišljenje da nije se vratio. Ko je to rekao? Ibn Munzir, tako je. Ibn Munzir je rekao, poznatije da se nije vratio. Međutim, u rivajeti je kod muslima u sahihu, može biti poznatije u knjigama fikha. Međutim, rivajeti je kod muslima u sahihu da se vratio s tog mišljenja. I ne možemo pojmiti nikako da Ebu Hureyre čuje nešto da se ne vrati. Da, znači, čuje da je poslanik nešto činio, a da... Međutim, Ebu Hureyre kaže, Ebu Hureyre ima dokaz da je poslanik rekao šta da. E sada, je li Ebu Hureyre to, za, je li tako rečeno tačno u hadisu da je zabranio? I Ebu Hureyre to zaključio, pa smatra da je to tako poslanik, da to pripiše poslaniku kao zaključak, to je drugo. U svakom slučaju, došlo je kod muslima i kod Buhari je došlo hadisu Abdurrahmana ibn Harisa ibn Hišama slično ovome. Što sam spomenuo. Kaže, nije se. Dobro. Ovdje ima jedno pitanje koje je, ovaj, možemo spomenuti usputno, a to je, kaže Allahov poslanik osvanu, sallallahu alaihi wasallam, osvanuo bi džunup, ali ne usted polucije. Nećemo kazati polucija u snu, jer polucija ne bi onog u snu. Može li poslanik polucirati u snu? Pitanje oko koga se razišli islamski učenjaci. Imamo jednu skupinu učenjaka koji kažu može, kao i ostali ljudi. I to spominju neki pravnici bez spominjanja imena tih koji su kazali da može. Imamo mišljenje da ne može. Jer je poluciranje u snu igranje šeitana s čovjekom. A poslanici su sačuvani šta? A našto naš poslanik je sačuvan od toga? Imamo treće mišljenje koje kaže ako se radi o poluciji čisto da čovjek ima ovaj višak te tekućine koju treba ostraniti, tijelo to samo od sebe ostrani, jer je to opterećenje za tijelo, bez toga da se čovjek išta sjeća, nema ništa sa šeitanskim djelovanjima, kažu to je dozvoljeno i poslaniku sa osram. A ako je riječ o poigravanju u snu, kažu tu šeitan nema udjela i to se ne može poslaniku sa desiti. Ovo mišljenje bi moglo biti, imalo svoju težinu.
moglo čak biti najjače u vezi s ovim. Iako je ovo drugo mišljenje da su poslani, da je poslanik sačuvan toga, to definitivno. Sačuvan je u šejtanski ovaj spletki u tom pogledu. I u drugim pogledima. Pa je... Dobro, a zašto je onda spomenuto ovdje? Nije spomenuto ovdje ciljano samo po sebi, nego ciljano je da je imao šta? Odnos. To je, zbog toga je spomenuto. Jer ponekad se nešto spomene što nije nužno da se mora spomenuti. Vidite. Hadis kod Buharije. Poslanik sa osrame kaže, i kod muslima u Sahiju, kaže Ajši, usnio sam te, kaže, tri večeri sam te usnio. Nosite, kaže, melek u platnu svilenom. I kaže, ovo je tvoja žena. Kaže, pa sam otkrio lice, kaže, kad ono ti. Ajša je žena poslanika sa osrame objavom. Jer su snovi poslanika šta? Objava. Objavom mu žena. Kao i koja druga žena? Samo ona? Zeynep bin Džahš. Ona se hvalila pred svojim inućama, kaže, vas su udali vaši staratelji, a kaže, mene Allah udao iza sedam nebesa. Jer uzvišen je Allah, kaže u suri Al-Ahzab, فَلَمَّا قَضَى زَيْدٌ مِنْهَا وَطَرًا زَوَّجْنَاكَهَا لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ فِي أَزْوَاجِ أَدْعِيَائِهِمْ إِذَا قَضَوْا مِنْهُنَّ وَطَرًا وَكَانَ أَمْرُ اللَّهِ قَدَرًا مَّكْتُورًا. Kaže, i kada se je Zejd rastao sa njom, njegov posinak, kaže, mi smo je udali za tebe. Da, kaže, ne bi ljudi osjećali ništa u prsima po pitanju žena svojih posinaka. Jer to nije biološki sin, pa da je zabran da on njoj, jel tako, da ženi svoju snahu. To je posinak. On nema taj propis. Pa je Ajša, žena poslanika sa objavom, kada je to poslanik vidio, znate šta kaže, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, in jeku hada min indillah yumdihi. Kaže, ako je to od Allaha, kaže, to će tako i biti. Kada je vidio, vidio sam te u snu, pa je rekao, ako je to od Allaha, to će tako i biti. Dobro, jesu li snovi poslanika objava? Bez razilaženja. Po konsensusu islamskih učenjaka, snovi su poslanika, poslanika svih objava. Svih. A naši snovi, svi se važu tom vagom. Kitab i sunnet. Pa vidiš, jel ti snov, je li snovio šeitana ili da tako. Da ne bi čovjek nešto ustio, pa kaže Boga mi. I misli je tako da je on kako je deređ velikoj i njegovi snovi moraju nužno biti. Ništa, tvoji snovi mogu biti kao i snovi ko bilo kog drugog čovjeka. Čak snovi onoga ko Allahu, ko na kipu, na seždu pada, mogu biti istiniti, a tvoji šeitansko poigranje. Mogu li? Pa naravno da mogu. Naravno da mogu. Istiniti snovi biti, mogu biti od najvećeg fađira i fasika i nevjernika i oholnika i tako dalje. A najboljeg mu'mina da budu šejtanski snovi. Naravno da mogu. Dobro, kaže poslanik. Ako je ovo od Allaha, kaže, Allah će to yumdihi, da će da to bude tako da se desi. Pa dobro, to je od Allaha definitivno. A zašto se spominja ako je to od Allaha tako? To je potvrda samo. Ne želi se kazati ovdje ako je od Allaha, što može biti da ne bude od Allaha. Ne misli se to. Kao ti što ti kažeš nešto desi i kažeš ako je Allaha odredba, ja sam zadovoljan. Je li u redu? Smiješ tako reći? Smiješ. Sve je Allaha odredba, definitivno. Nije to čovjek rekao da sumnja, nego time je stvore potvrda ako je Allaha odredba, ja sam zadovoljan. Tako je isto i ovo došlo. U ovom smislu. Dobro. Uglavnom, Ebu Hurere, radijallahu ta'ala anhu, u rahimehu, je zastupao, znači, mišljenje da postač prvotno, Allahu alem da se je vratio nakon toga s tog mišljenja, ovaj, da postač neće taj dan postak probudi se džunup, naravno ovo se misli, znači čovjek džunup mora prekinuti odnos prije zore. Ko bi dočekao zoru na takav način, to je
problem. To je teški grijeh da to čovjek uradi i zna i da to uradi. Ali da nakon toga da odgodi kupanje nakon nastupa zore nije nikakav problem. Jer on se mora kupati radi namaza. On se mora kupati radi namaza. Dobro. Razilaze se isto islamski učenjaci po jednom drugom pitanju. U vezi s jednim drugim pitanjima. To je kada se žena očisti, prestane joj krvarenje prije zore. Pa se okupa poslije zore. Da li joj je post taj dan ispravan? Ako bi dočekala zoru pravu i nije stalo krvarenje, definitivno taj dan mora na post. Ali je krvarenje stalo prije toga, ali se nije okupala, nije se uspjela okupati. Nema tople vode, nije bilo vremena. I na kraju krajeva i namjerno ostavila. Nije se kupala. Muka je bila ustati u 4 sata, u 3 da se kupa. Tek zora nastupa u 6 zimi. Kaže, ja ću nekad se okupati oko pola 7 i klanjam, je li tako, saba. I to je to. Počinje dan, djeca, škola, muž, posao. Neće da ustaje ranije. Može li tako? Predmeti razilaženja među islamskim učenjacima. Rahimehumullahu ta'ala. Ispravno je da je žena u ovome pogledu kao džunu. Da isti propis imaju. Znači da ima pravo da odgodi kupanje pod uslovom da je prestao ciklus prije čega? Prije nastupa prave zore. A to je ono vodorano svjetlo koje se znači pojavljuje na horizontu. Ako je to desilo se i ona odgodila kupanje namjerno ili zaborava kako god nije bitno, s opravdanjem njen post je ispravan i ne zaslužuje nikakav prekor, ali se mora naravno kupati prije izlaska sunca, ili tako, zbog čega? Zbog namaza. Zbog namaza. Kaže autor, rekao je Abdul Melik, kaže, ako se očisti prije zore pa se ne okupa prije toga, kaže, taj dan joj ne vrijedi kao post, mora napostiti zato što u jednom vaktu posta nije bila čista. A to je vakat neposredno prije čega? Prije kupanja, tako? Jer je ušla u zoru, a nije se okupala. Kad kažu malikijski učenjaci, kaže Abdul Melik. Ponekad će naći u knjigama, Abdul Melik kaže, koji je Abdul Melik? Kaže. Tvorite knjige, naćite učenjaka, došto se zvali Abdul Melik, naćite ravija Abdul Melik koliko hoćete. Ko je Abdul Melik? Uvijek se gleda ko je kazao. Ko je rekao, kaže Abdul Melik. Ko kaže, rekao je Ebu Abdillah. Ko kaže, rekao je Ebu Omer. Ko je te riječi izgovorio? Ovdje malikijski učenjaci kad kaže Abdul Melik, misle na cilju na Abdul Melika, na Abdul Aziza, El Mađešona, rahimehullahu ta'ala, velikog malikijskog pravnika koji je imao 213. hidžreske godine. Ili 214. Od ranih, među najranijim malikijskim učenjacima, velikani, rahimehullahu ta'ala. Kaže, rekao je da žena u tom slučaju ne bi, da je taj dan, kaže, ona je ne postač. Jer se nije okupala šta? Nije se okupala na vrijeme. Dobro, a kako može, a šta kažeš za onoga ko je džunup? Kaže, džunup može. A kako to molite? Hajde nam objasni kako može. Kaže, lahko. Zato što, kaže, čovjek kada po danu zaspe, pa polucira, je li pokvaren post? Nije. Žena zaspe i dobije hajz, jer je pokvaren post. Kaže, to vam je razlika. Ponekad djeluju riječi braće učenjaka kad gledaš nelogično. Tebi odmah onako, odmah bi ti to osudio i kuke i motike po tom mišljenju. Kako je to mišljenje? Ali sačekaj da učenjak kaže, pa ćeš vidjeti da je slika drugačija. Da nije uvijek kako ti, jer nemoguće je da učenjak braće govori da nema nikakve argumenata. Samo što mi ne znamo. Kao konsenzus učenjaka. Nemoguće je da se ulema složi na nečemu i da nema dokaza za to. To je nemoguće. Samo što ja i ti ne znamo dokaze. Ne možemo dobaciti dok je dobacila ulema. Je li tako? A upravo argument mora biti. Mora biti dokaz. Isto imam Eluzaj kaže da će napostiti taj dan zato što se nije okupala. Ispravno je mišljenje džumhura učenjaka.
Džumhur učenjaka kaže, mora postiti taj dan. Ispravljeno je post taj dan. Okupa se poslije zore, posti kao da ništa nije bilo. Tek, braću, čovjek kad izučava Allahovu vjeru može shvatiti zašto je Allahova vjera najveći dar ljudima. Ti vidiš najsitnije detalje šarijet precizira, ulema govorila, pojasnili. Onaj ko ne poznaje svoju vjeru, za njega je islam kao i bilo koja druga vjera koja se kaže, tako, ima nešto, tako, ba bajram ima, baklava ima. Tako, nešto. Ima ruhanijet nekakav koga on nikad nije osjetio, ništa o njemu ne zna. Tek kad izučavaš vjeru i shvatiš kakav je vjerozakonik uzvišen Allah spustio ljudima i kako je usmjerio i zašto je Kur'an knjiga u kakvu nikakve nema sumnje nikakve i zašto inna hadal Kur'an leh jehdi lillati hi akvam i zašto Kur'an ukazuje samo ono što je najbolje, to znaš tek nakon kada izučavaš. Ne možeš to znati tek tako, jel tako, imaš ovaj prevod mushafa kući, imaš i knjiga i to je negdje pokriveno i stoji tako, jel tako, ovaj, lijepo je za vidjeti. Dobro. Žena u Ramazanu, to se često dešava, ona zadnji dan ciklusa, ona je ustala na sabah. U 6 sati je bila zora, ona je ustala u 7. Nema, znači ne krvari. Stalo krvarenje, nema ciklusa. I ne zna sad je li to stalo 2, 3 ili je stalo u 6:30. Ne može. Islamski učenjaci kažu, to autor spominje ovdje, kaže, taj će dan napostiti radi sigurnosti. Velike mogućnosti šubehe da je to moglo biti šta? Nakon nastupa prave zore. I to spominje isto imam Dusuki od malikijskih učenjaka u svojim hašijama na šerhu Derdir ala Muhtesari Halil. Spominje isto to mišljenje. Znači da se da taj dan da se jer ne zna žena, znači mora biti ubijeđena da je, a da govori o tome da li imala nijet ili nimala nijet. Jer je po ispravnijem mišljenju kod učenjaka treba za svaki dan Ramazana treba nijet poseban. To je stav džumhura učenjaka. Za razliku od nekih pravnika, Malikija, koliko se sjećam, Ibn Sejmin je odabrao to mišljenje, da je dovoljno jedan nijet na početku Ramazana. Međutim, spravnije je da treba svaki dan. Tako ukazuju na to hadis Ajše, hadis Hafse, o tome smo govorili ranije, ako sjećate. Nismo nijet o tom pitanju pričali, ali jesmo spominjali hadis ko ne donese nijet prije zore, nema šta. Nema posta. Pa smo spominjali onda taj hadis, je li on merfun, je li meukuf, je li tako? Jer za hadis Hafse se kaže da je meukuf. Uglavnom, imaju drugi putevi tog hadisa. Dobro, a je li žena dužna kada zna, očekuje da bi mogla prestati ciklus? Je li dužna ona naveče da ustane prije zore i da provjerava, da vidi? Oko toga se razišli učenjaci. Je li dužna? Imate učenjaka dosta koji kažu nije dužna da provjerava. Ona nije dužna da provjerava. Ima rivajet kod imama Malika u Muvati da je kćerka od Zejda ibn Sabita osudila žene koje su donosile lampe, svjetiljke u to vrijeme, bakle njihove kako je bilo, je tako, i provjeravale da li je prekinuo ciklus ili nije. Kaže, ona je to dužna da radi za namaz. Međutim, to mišljenje, neki su to kazali za učenjaci, kažu, to je pretjerivanje u vjeri. Ne znam da li se to može tako okvalifikovati. Pretjerivanje u vjeri. Žena treba da posti, ona je zadužena postom. Ako je stao u ciklus, ona je zadužena postom ili nije? Pa kako je dužna da provjeri za namaz? Što nije dužna da provjeri za post? Jel u redu? Znači, kako je dužna za namaz da provjeri, da joj ne prođe namasko vrijeme, da ne provjeri da li je očistila se ili nije, da li je stalo krvarenje? Isto je tako pitanje i posta. U čemu je razlika?
Tako da, to kazao da je to pretjerivanje, ima učenjaka koji iskazao, rahimahumullahu ta'ala, to bi, riječi su teške. Teške su zato što se radi ovdje o, znači, čisto provjeri da žena ustane, ustane, ona u prvom vremenu sabah namaza, da klanja i da provjeri. Je li dozvoljeno? Jesu, nije problem. Dobro, ustane 5 minuta prije toga, za post i provjeri, ne, to je pretjerivanje vjere. Ne ide. Ne može se uklopiti nikako. Jer jedno i drugo ibadet za koje je čovjek potreban, ako zna, znači da taj dan može biti, postoji, druga je stvar kada je žena u drugom, u trećem danu, zna da to traje 7-8 dana, nema prekida, to je nešto drugo. Međutim, postoje velika vjerojatnoća da toga dana sutra treba da posti i da nakon toga ne provjeri. To je, ovaj ribajt je došao kod imama Malika u njegovom djelom Mota, tačno došao je od kćerke. Međutim, da li je kćerka Zaid ibn Sabita bila učena, koliko je bila učena, ko je ona, sve sto pitanja. Ne mora znaš, znači nužno, ni da je bila sahabika i tako dalje, niti da je bila nešto posebno učena, jer ne mora znaš, znači da su svi tabini, jel tako, bili učeni. U svakom slučaju, da žena to provjeri, ako postoje indicije i naznake da bi mogla, znači ona biti čista, ne može to smatrati ni u kom slučaju pretjerivanje. Allah najbolje zna. Dobro. Je li dozvoljeno postaču da čini hidžab dok posti? Naveče je jasno. Naveče jede i pije. Naveče je on u postu kao i u bilo kom drugom vremenu. U redu, noć posta je ista kao dan u kome ne posti. Međutim, čovjek posti i usred dana kaže išao bi napraviti hidžamu, nešto me glava boli, da uradim hidžamu. Je li mu taj postupak dozvoljen? Ako je jak, lijepo. Pravo si, tako je. Ima hadis od poslanika, koji kaže da je prekinuo post, pokvario je svoj post i onaj koji čini hidžamu i onaj kome se čini hidžama. I doktor i pacijent. Pokvarili šta? Pokvarili su post. I to je došlo u hadisu Seubana radijallahu ta'ala anhu i došlo u hadisu Šedada ibn Ausa i došlo je u hadisu Rafi ibn Hadidža. I to je mišljenje imama Ahmeda Ishaqa. Imam Ahmed smatra hadis Šedada ibn Ausa ispravnim, a Ali ibn Medini je ocijenio hadis Rafi ibn Hadidža vjerodostojnim. Pa imam Ahmed i Ishaq kažu kvari post. Kvari post hidžama zbog ovoga hadisa. Dok kažu Malik, imam Šafija, Seuri, ne kvari post. Ali je pokuđeno da čini čovjek ono što je sumnjivo, što je opasno. U protivnom, ako to uradi, neće pokvariti post i nije dužan napaštati. Došlo je kod muslima u Sahihu Danesa ibn Malika da je upitan, jeste li, kaže, prezirali hidžamu za postača. Kaže, nismo osim zbog slabosti. Da bi ga to moglo oslabiti. Kaže, evo Omer ibn Abdelber, kaže, što se tiče hadisa, Šedada i Rafije, kaže, i Seobana, ti su hadis, kaže, kod nas dokinuti hadisom ibn Abbasa. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, bio postač i muhrim i učinjeno mu hidžama. Bio je muhrim i postio je i učinjeno mu je šta? Hidžama. Pa je to dokinuto. I kažu hadis Šedada ibn Ausa, to je bilo na dan oslobođenja Mekke, 18. Ramazana, kada je to rekao. A kaže, kada je to poslanik, kada je činio, to je bilo na oprosnom hadžu.
a oprosni hađ, posle oprosnog hađa, koliko je još bilo Ramazana kojima je živio poslanik sa osam? Nijedan. Nijedan. Pa za umru Rebiul Awal. Je li tako? Umro je 12. Rebiul Awala po jednom mišljenju, je li tako? A ima brojni mišljenja i ne postoji dokaz kada je tačno umro, iako se zna da je umro u Rebiul Awal. To je ono što je poznato. A Ramazan je tek nakon toga. Je li? Pa bi onda ovaj hadis Ibn Abbasa dokinuo prethodne ove hadise. Je li u redu? Hidžama je dozvoljena postaču po mišljenju Hanefija i Malikija i Šafija. Znači, većina učenjaka dozvoljava postaču, i to je stav Ebu Seura i Seurija, a suprotno hanbelijskim učenjacima. Suprotno hanbelijskim učenjacima, suprotno Ishaku, suprotno Ibnu Tejmiji, Ibnu Bazu, Ibnu Sejminu i ostalima, koji kažu da ne vrijedi, ne može, da to kvari post. Da to kvari šta? Post. Pored toga što volimo i Ibnu Tejmiju, Ibnu Baza, Ibnu Semina, i argumenti su argumenti, dokazi. Voljeti učenjake je jedno, a davati prednost argumentima i dokazima je drugo. Tako da je mišljenje ovdje većine učenjaka ispravnije. Da to ne kvari, da hidžama ne kvari post. Ovdje u knjizi stoji ovako, postaču je dozvoljeno činiti hidžamu pod uvjetom da time ne izazove malaksalost i nemoć za post. Ibn Abbas kaže, poslanik je sallallahu alejhi ve sellem hidžama dok je postio. Od istoga sahaba u drugoj predaji stoji da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem činio hidžamu dok je bio u hramu. Ebu Sejid el-Hudri u jednoj predaji kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio olakšicu u pogledu ovoga postača kada je riječ o hidžami. Učinio je olakšicu. Zašto se čini olakšica? Znači, dok je došla olakšica za nešto da može uraditi, čovjek ne može više ući u propis zabranjenog. I ovaj hadis Ibn Hazmi ocjenio vjerodostojnim. Da je učinio olakšicu. A jedan anonim asab kaže, nije pokvario svoj post onaj ko učini hidžamu. Oko ovoga hadisa ima razilaženja. Pa su ashabi, imamo znači hadis da je pokvario post onaj ko učini hidžamu, onaj ko se čini hidžamu. Onaj ko se boji slabosti prouzrokovane hidžamom, zabranio je da čini dok posti. A ako hidžama neće negativno utjecati, nema smetnje u njenom praktikovanju. Jer ovo su potvrđuju riječi Enesa kada je upitan da li su ashabi smatrali hidžamu pokuđenom, da postača odgovorio ne, osim zbog slabosti. I slično s tome prenosio Ebu Hurajre, Ebu Saida, Ebu Musa i drugi ashaba. I nisu tome vidjeli Ebu Said, ni Ibn Abbas, ni Ebu Musa zapreke, znači da se hidžama čini kada čovjek posti. Kaže Nafija da je Ibn Omer činio hidžamu dok je postio, pa je napustio tu praksu. Kaže, ne znam da li je to, da li mu je omrzlo ili je oslabio. Ne znam da li je omrzlo ili je oslabio. Neki učenjaci smatraju da je to, da je ovo dokinuto. Ko je rekao da su dokinuti? Većina pravnika, malikijski učenjaci, kažu da su hadisi dokinuti. U vezi s tim da je pokvario post onaj ko čini hidžamu i kome se čini hidžama. Kaže, to je dokinuto. Međutim, tražiti dokinute i dokidajuće ove hadise, ako se mogu pomiriti dvije skupine, nije prihvatljivo u ovom slučaju. Ni u drugim slučajima. Imamo dvije skupine oprečnih argumenata. Ako se mogu pomiriti,
bolje je nego tražiti dokidajući i dokinuti hadis. Jer dokidajućim i dokinutim se stavlja jedna skupina argumenta van snage, a bolje je pomiriti ako se mogu pomiriti. Iz navedenog argumenta se može zaključiti da je sigurnije da postača da ne čini hidžamu, boji se svoje stanje, ali ne zbog zabrane. Allah najbolje zna. Znači, ako bi čovjek ostavio, to je preče i bolje. Međutim, ko bi uradio, inšallah, da ne treba da napašta šta taj. A naravno, pitanje hidžame, ovaj pitanje koje se tiče, nije nikakva nužda da čovjek ne može sačekati na veće, u danu posta da sačeka na veće i tako dalje, pa je bolje i preče izbjegavati ono u vezi s čim islamski učenjaci imaju različita mišljenja, a ovdje su argumenti s jedne i s druge strane, imaju jake argumente. Thumma yatimmu siyama ila al-layl. Potom upotpunite post do noći. Potom upotpunite post do noći. Ovo je bez razilaženja među učenjacima, vađib, da se post upotpuni do noći. Kaže autor, pa je ovdje uslovljeno da noć, da treba biti prekid posta kada nastupa šta? Noć. Kao kaže što je dozvoljeno konzumirati hranu dok ne nastupi dan. Možda da je autor ovdje rekao dok ne nastupi zora, možda bi bilo preciznije. Jer dan je ipak nešto, ali tako? Ono što smo spominjali zadnji put, dok ne vidiš u šta? Zoru u sobi. Sjećate se? Govorili da ima mišljenje. U kući kad vidiš, je li tako? Ovdje kaže autor dok ne bolje bilo hata je tebe, jednako minel feđer. Od zore. Pa da je rečeno od zore, bilo bi, iako vjerujemo da je to bilo ciljano, uglavnom, ovo je vrijeme od kada do kada treba postiti. Summe timmu sijam, potom upotpunite post do noći. Pa ko posti do noći, post mu je potpun. A ko prekine prije toga, kad bi vidio sunce, samo još gore na horizontu, vidi samo još malko gore. Sunce, vidi se. I on kaže, pa to je to. Neće ni 10-15 sekunda proći, ništa se vidjeti neće. I popije, gotovo. Nije upotpunio post do noći. Znači, mora upotpuniti post do noći. Nastavit ćemo u narednom predavanju. Ne bi li inša Allah završila ovaj ajet. Allahu ta'ala nam salli Allah ma'ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Allahu